Poštovane porodice šehida i poginulih boraca grada Zenca, pripadnici ratnih vojnih invalida, dobitnika najvećih ratnih priznanja, demobilisani borci, Patriotske lige, uvaženi gosti, dobar vam dan i selam aleikum. Sretan nam dan nezavisnosti Bosne i Hercegovine. Sada ćemo pristupiti polaganju cvijeća. Temeljne boračke organizacije grada Zenica. Patriotska liga. Obratit će nam se predsjednik organizacije dobitnika najvećih ratnih priznanja, gospodin Alija Redžić. Uvažene porodice šehida, poginulih boraca, ratni i vojni invalidi, dobitnici najvećih ratnih priznanja, demobilisani borci i građani Zenice, želim da vam čestitam svima 1. mart, Dan nezavisnosti Bosne i Hercegovine, koja već traje evo 29 godina. Ali nažalost, danas još postoje snage koje pokušavaju na sve načine da razgrade Bosnu i Hercegovinu i da ona nestane. Ja mislim da idu pogrešnim putem i da to neće nikada doživiti, odnosno do kijametskog dana. Ali ima jedan drugi problem. Danas u Bosni i Hercegovini nezavisni su samo političari. Političari od općinskog, kantonalnog, federalnog i državnog nivoa. Oni doista su neovisni o svima nama. Nažalost, zavisni su oni koji su dali svoje živote, svoje dijelove tijela i svoje zdravlje. A to su ove 4 nabrojane kategorije. I zavisni su opet, nažalost, od tih političara. Zašto? Zato što su nas razjedinili, napravili niz organizacija po gradovima i krenuli u manipulaciju. Danas ova populacija ima određena, ali ne i zadovoljavajuća prava ove 4 kategorije. Ja još jednom na ovaj svečani i vrlo važan datum pozivam kompletnu boračku populaciju da se ujedinimo u 4 ove kategorije i garantujem glavom i životom da možemo puno, puno više postići prava. A zašto to govorim? Pa, naknada za poginulog borca, evo 20 i nešto godina se ne pomjera. A plata u državnom parlamentu 7000, što bi ti rekli naši sunarodnjaci, ili u federalnom 5000, i tako i na kantonalnim i opštinskim nivoima. Dok oni grabe milione, nama bacaju mrve i mi po mrežama i Facebookima pljujemo jedni po drugima. Pozivam vas da se ujedinimo i da poboljšamo stanje ove populacije, odgovorno ponovo tvrdim da možemo puno više nego što trenutno imam.
Još jednom sretan vam praznik i hvala vam lijepo. Hvala vam i još jednom sretan dan nezavisnosti Bosne i Hercegovine. Danas smo evo prisustvovali polaganju svijeća na spomen obilježju Kameni spavač u Zenici. Četiri krovne organizacije, boračke i udruženja Patriotska liga. Kako ste danas evo doživjeli nakon skoro 30 godina od nezavisnosti Bosne i Hercegovine? Kako na vas na ovaj dan djeluje? Pa iskreno da kažem, veoma sam razočaran u smislu da ponavlja se već nekoliko puta da kad je u pitanju obilježavanje 1. marta jednostavno nismo jedinstveni. Vidjeli ste i sami i kad su u pitanju boračke organizacije, kad su u pitanju nivovi vlasti grada, kantona, države, kad su u pitanju građani Zenice, da je veoma skromno. Razlog ovakvog ponašanja svih nabrojani, mislim jednostavno da je odradila u stvari svoja politika razjedinjavanjem kako boračkih organizacija, tako građana, dovela je jednostavno da ovaj 1. mart, po meni najsvjetliji dan u istoriji Bosne i Hercegovine, dan kada svi jedinstveno i zajednički treba da ga proslavimo u najboljem načinu, da budemo, što mi kažemo, zadovoljni i veseli što smo napokon nakon 29 godina imamo svoju državu u kojoj možemo da normalno dišemo, da normalno govorimo, da normalno donosimo odluke koje se tiču našeg naroda. Međutim, evo vidljivo je i danas da jednostavno izgleda samo da ovaj praznik obilježava onaj ko voli ovu državu. Oni koji ne smatraju ovu državu svojom državom, oni koji ne vide ovaj praznik kao najsvjetliji dan, da u stvari i ne vide nekoga razloga. Vidjeli ste ovih dana i u medijima kad govorimo da su već određena, vi znate ovaj drugi dio što mi kažemo Bosne i Hercegovine koji ga ne slavi i ne doživljava ovako. Nažalost i mi koji ga doživljavamo kao naš praznik to ne pokazujemo na pravi način. I mislim da se to na kraju mora da promijeni. Mislim da boračka udruženja i svi oni koji vole ovu državu moramo da budemo jedinstveni, da stanemo jedni kao jedni, da se ne razjedinjavamo, da jednostavno ovaj praznik stvarno proslavimo nešto kao što je i što se i dan danas proslavlja kao 1. maj. Svjesni smo da sve ono što je ranije bilo treba zadržati, što je naš narod, običaje neke ne treba mijenjati, ali mislim da i ovi datume, iako ovo nije mlad datum, 29 godina od kad smo postali država, moramo na jedan svojstven način radosno da obilježimo taj 1. mart, dan nezavisnosti. I ja se nadam u narednom periodu da će, kad govorimo, rekao sam već i političar, da će organi vlasti, svi nivova, prepoznati vrijednost ovoga dana i da će pokušati da objedine sve nas, da na jedan jedinstven način obilježimo ovaj 1. mart. I u tom smislu još jednom koristim priliku da svim građanima Bosne i Hercegovine čestitam 1. mart, dan nezavisnosti naše drage i lijepe Bosne i Hercegovine. Danas u 9 sati u Zenici obilježili ste polaganjem cvijeća četiri krovne organizacije boračke i udruženje Patriotske lige, polaganjem cvijeća na obilježju spomen obilježju Kameni spavač u Zenici. 1. mart, dan nezavisnosti Bosne i Hercegovine. Šta je specifično za ovaj dan 2021. godine? Pa specifično je što je prije 29 godina, odnosno 92. građani Bosne i Hercegovine 29. odnosno 1. marta su izašli na referendum i odlučili da žele da Bosna i Hercegovina bude nezavisna, samostalna kao što su krenule i druge republike, i nakon toga nažalost pojavila se agresija na Bosnu i Hercegovinu, još unutrašnji neprijatelj Vojska Republike Srpske uz pomoć agresije iz Srbije, da bi 93. uz pomoć iz Hrvatske HVO, i tako da smo mi hvala Bogu preživjeli, odbranili smo Avnojsku Bosnu i Hercegovinu, nismo zadovoljni sa njezinim ustavnim uređenjem, ali gledajući šta je bilo planiramo,
mi smo postigli cilj. Ostala je Bosna i Hercegovina, ostali su Unovi Bošnjaci i ovo treba nastaviti ovu tradiciju i graditi Bosnu i Hercegovinu ka Evropi i euroatlantskim integracijama. Jeste li zadovoljni sa kompletnom situacijom u Bosni i Hercegovini i stanjem demobilisanih boraca Bosne i Hercegovine kao i svih drugih kategorija? Nismo zadovoljni. Ja sam u svom govoru, vjerovao ste ga snimili, kazao da politika razbija boračku populaciju na više organizacija da bi mogla više manipulisati. I s time sebi stvaraju prostor da oni mogu mešetariti. Ja potpuno znam da još uvijek dva naroda neće i ne prihvataju Bosnu i Hercegovini, pokušavaju je na razne načine razvaliti, ali kritičar sam i da kažem da bošnjačka politika se ne zalaže koliko bi se mogla zalagati i tako da... Kada bi se boračka populacija ujedinila u tom dijelu da postoje bar 4 organizacije, vertikalno općina, kanton, federacija, to je Porodica šehida, organizacija jedna demobilisanih boraca, jedni invalidi, mislim da bi se puno moglo više postići i naći prostora da se bolja prava ostvare. Mi svi imamo trenutno nekakva prava, ali nisu zadovoljavajuća kad pogledaš primanje državnog zastupnika, federalnog zastupnika, u plate u javnim preduzećima. Zato sam ja i pozvao boračku populaciju da se ujedinimo i da krenemo ka boljem statusu, jer vjerojatno ova populacija, maksimalno najmlađi borci koji su bili, to je 75. godište, to ti je nekakvi 15-20 godina i ova populacija će nestati sa ovoga dunjaluka. I evo još jednom čestitam svim građanima Bosne i Hercegovine 1. mart, Dan nezavisnosti Bosne i Hercegovine.